Dobar dan svim gledalcima YouTube kanala Fudbalskog kluba Partizan. Ovo je prilog posvećen startu Partizana u Evropi naredne sezone 2022-2023, ali ćemo pre toga da kažemo koju reč o ovoj sezoni koja je još u toku. Prvenstvo Super lige Srbije je završeno u nedelju. Partizan je osvojio, rekli bismo, ogroman broj bodova, 98 bodova u 37 utakmica sa bilansom od 31 pobede, 5 remija i samo jednim porazom. Međutim, to je, zahvaljujući, pa rekli bismo, jednom prolećnom inženjeringu, da budemo malo sarkastični, doneo Partizanu samo drugo mesto na kraju prvenstva. Kada kažemo inženjering, tu mislimo na dešavanja koje su bila tokom proleća i to je sve započelo, da podsjetimo, još 6. marta u Subotici, kada je Partizan pogotkom iz penala u finišu utakmice došao do pobede, ali onda su nastupila određena dešavanja koja su se prelivala onda i u periodu koji je se dešavao iza toga, pa smo tako 13. marta imali utakmicu protiv Napretka u Humskoj ovde i nedosuđen klasičan jedinsterac za Partizan, čime je izgubljeno i prvo mesto na tabeli, a onda i domaćinstvo u derbiju u play-offu. I onda smo imali 10. april na Banovom Brdu na gostovanju Čukaričkom, kada znamo da nije dosuđen očigledan crveni karton na samom početku utakmice za igrača domaćih. Trener Aleksandar Stanović je u više navrata ovog proleća, a pre dva dana i Saša Zdjelar jasno i glasno su rekli šta misle o svemu, o ome što se dešavalo ovog proleća i tu onda zaista više nema šta ni da se doda, ni da se oduzme. Što se Kupa Srbije tiče, u četvrtak nas očekuje finalna utakmica i to će biti čak 8. uzastopno učešće Partizana u finalnom meču Kupa, pri čemu su poslednja dva finala izgubljena na penale, dakle tu je falilo i malo sportske sreće, pa se nadamo da će to ovaj put da bude drugačije, da će sreća biti saveznik crno-belih u tom finalu. Da pređemo na evropsku sezonu 2022-2023. Eliminacija ruskih klubova iz evropskih takmičenja u narednoj sezoni je dovela do toga da je Srbija, jako je 16. na rang listi zemalja za narednu sezonu, dobila je pravo da jedan njen predstavnik igra u kvalifikacijama za Ligu Evrope i taj klub će biti Partizan bez obzira na ishod finala Kupa Srbije, pošto se u slučaju da jedan tim u neku zemlju osvoji duplu krunu, onda se ta privilegija starta u Ligu Evrope sa pobednika Kupa seli na drugoplasirani tim u Ligi, tako da je Partizan sigurno taj koji će iskoristiti ovu privilegiju. I igranje kvalifikacije za Ligu Evrope, da podsjetimo, znatno povoljnije nego igranje kvalifikacije za Ligu konferencije, iz prostog razloga što klub onda ima duplu šansu da izbori neku od grupnih faza u Evropi. Pripremili smo za vas jednu grafiku i toj grafici ćemo se posle u nastavku priloga više puta vraćati. Ovde smo prikazali kompletan mogući put crno-belih od leta u Evropi do neke od grupnih faza, a mi se naravno nadamo grupnoj fazi Lige Evrope. Koncentrišimo se najpre na levi deo grafike. U levom stupcu možete videti sve datume koji će od juna do avgusta biti relevantni za crno-bele. Tu su datumi žrebova i datumi odigravanja utakmica. Kao što možete da primetite, najpre će nam interesovanje biti usmereno na žreb i na utakmice drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona, ali ne na onaj deo u kojem nastupaju šampioni zemalja, već na takozvanu stazu pratilaca, koja nas svih prethodnih godina u Srbiji gotovo uopšte nije interesovala, bez obzira u kom takmičenju su igrali naši klubovi. Sada će nas ova staza pratilaca i tekako interesovati, a dole je ispod svih datuma koji su bitni za nas, vidite koja četiri kluba će biti žrebana, a potom i igrati u tom drugom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona. To su Dinamo Kijev, Ukrajina, Midiland Danska, Fenerbahče Turska i AEK Larnaka sa Kipra. Ta četiri kluba su poređena po njihovim klubskim koeficijentima, pa su zato nosioci Dinamo Kijev i Midiland, a nepovlašćeni su Fenerbahče i AEK Larnaka. Kad se budu žrebala dva para sa ovim učesnicima, oni koji u tim parovima budu gubitnici, preselit će se u treće kolo kvalifikacija za Ligu Evrope i time automatski postati ne samo potencijalni, već i jedini potencijalni rivali Partizana u tom trećem kolu. Dakle, sredinom juna pratimo žreb ove četiri ekipe, upoznajemo parove i dva potencijalna rivala, zatim 18. jula saznajemo koji je taj par čiji gubitnik ide na nas, a odmah iza toga 19. i 26. jula pratimo dvomeč tog para. Da se pozabavimo malo svakim od ova četiri potencijalna rivala za nas u ovom trenutku. Dinamo Kijev. Reč je o evropskom velikanu, rekli bismo tradicionalnom klubu i na neki način fudbalskom simbolu Ukrajine. Međutim, s obzirom na
sve specifičnosti sadašnjeg trenutka i na ratna dešavanja u Ukrajini, vrlo je neizvestan status ovog kluba kada su u pitanju evropska klubska takmičenja od leta. Za pretpostaviti da će neka zemlja u Evropi ponuditi domaćinstvo Dinamo iz Kijeva, recimo susedna Poljska, i to uopšte nije upitno i vrlo je realno. Međutim, u ovom trenutku zaista ne bi trebalo donositi neke konačne sudove oko Dinama iz Kijeva, jer ne znamo u kakvom su jednostavno oni stanju. Da li su u situaciji da okupe ekipu, kako će ići te pripreme, šta će se tu dešavati, da li će to oni finansijski moći da isprate, pa makar im neko i besplatno ponudio određenu logističku podršku u tom nekom narednom periodu. Tako da je možda najbolje u tokom juna malo pratiti šta se dešava sa njima i pre svega da li će oni uopšte započeti pripreme i gde će ih započeti. Što se tiče Dinama iz Kijeva, ovdje imamo i tu dodatnu problematiku koja je vezana za navijače, jer gde god da bi se eventualno igralo protiv Dinama iz Kijeva, to bi bio dosta ovako jedan bezbedonosan rizik, jer svi znamo za tradicionalno dobre odnose srpskih i ruskih navijača, u konkretnom slučaju navijača Partizana i navijača moskovskog CSKA, tako da je to jedan aspekt koji ovako uopšte nije nebitan. Sve u svemu, Dinamo Kijev po koeficijentu jeste naš najteži mogući rival, ali nam se čini da na leto on to sigurno ne bi bio zbog nekih fudbalskih kriterijuma, već bi bio zbog svih ovih drugih okolnosti možda najkomplikovaniji i najzahtevniji. Idemo na Midtjylland. Danski vicešampion nam je poznat od prošle sezone. Znate da je bio u grupnoj fazi Lige Evrope zajedno sa našim večitim rivalom i uspeo je da ga u Beogradu pobedi, a u Dansku je bilo nerešeno. I tu su pokazali svoju snagu u tom dvomeču. Međutim, s druge strane su pokazali ovako i određene slabosti, jer su bili u situaciji da tu grupu njihovu prođu, čak i kao prvaci grupe. Međutim, u posljednjem kolu su protiv Ludogoreca nisu uspeli da zabeleže pobedu, na kraju čak nisu uopšte izborili prolaz dalje u eliminacije, već su otišli u eliminacionu rundu za Ligu konferencija. I ne samo to, već su onda i u Ligi konferencija u dvomeču protiv solunskog PAOK-a ispali, i to su ispali posle izvođenja penala u revanšu u Solunu. Što se tiče njihove situacije u prvenstvu, oni su bili dugo i lideri na tabeli u prvenstva Danske, onda su posle imali jednu krizu, tokom jeseni na kraju su pali na drugo mesto, i u jednom trenutku je njihov bodovni zaostatak bio veliki za Kopenhagenom, međutim onda su uspeli da ga stignu i čini se da je 1. maja u tom derbiju kojeg su imali protiv Kopenhagena, da su propustili posljednji voz da postanu i šampioni svoje zemlje, igrali su samo nerešeno 0-0 i tu je Kopenhagen ostao lider i na kraju je odbranio, odnosno osvojio titulu šampiona Danske. U isto vrijeme Midtjylland je poput Partizana došao do finala kupa i u finalu kupa će igrati u četvrtak protiv Odenzea, pri čemu mu sigurno pripada uloga favorita. Sve u svemu, Midtjylland nije ni malo naivan rival, a čini nam se da u ovom trenutku po fudbalskim kriterijima on možda i, ne možda nego vjerojatno, i jači od Dinama iz Kijeva. Prelazimo na Fenerbahče, to je turski velikan o kojem zaista sve znamo. Oni su na fascinantan način završili sezonu u Turskoj kao vice šampioni, jer tamo negde pred 2-3 mjeseca su uopšte nije moglo ni zamisliti da će im to poći za rukom. Imali su loš ulaz u sezonu, dosta poraza. Međutim, evo, pribeležili smo ovde, u periodu od 12. februara pa do 21. maja, oni su u 14 prvenstvenih utakmica zabeležili u veoma jakom turskom prvenstvu 11 pobjeda, 3 remija i bez poraza su. I to je nevjerojatno dobar skor za jedno takvo prvenstvo kao što je prvenstvo Turske. Time su prestigli ekipu Konje, koja je dugo bila i djelovala sigurno na drugom mestu, i tako su izborili kvalifikacije za Ligu šampiona. Fenerbahče tradicionalno ima puno novca, nošeni ovim uspehom oni će sigurno puno investirati sad na leto. Pominje se ovih dana i dolazak čuvenog portugalskog trenera Jorgea Jesusa na klupu, vidjet ćemo hoće li se to zaista i desiti. I po nekoj slobodnoj procjeni oni su sigurno najozbiljniji, najteži mogući rival za Partizan u trećem kolu. I na kraju dođemo do Ajeka iz Larnake. Ajek iz Larnake se nekako i senke probio do titule vice šampiona, jer su na Kipru dugo borbu za titulu vodili Apolon i Apoel. Na kraju je Apoel tu posustao, ali se mislio da će on ostati drugi, i onda se desilo to zadnje kolo za vikend kada su neočekivano izgubili protiv Pafosa. To je Ajek iz Larnake iskoristio i pobedio je kao gost kod Apolona, koji je već ranije slavio šampionsku titulu i sigurno je bio opušteniji nego inače. Tako da Ajek iz Larnake iznenađujuće to izborio drugo mesto i bit će također jedan od naših potencijalnih protivnika u drugom kolu. Ako bi se usudili da damo neku prognozu što se tiče kvaliteta Kiprana, pretpostavljamo da bi oni bili nekako najidealniji protivnik za nas od sva ova četiri potencijalna rivala, uz sav neophodan respekt prema svakom rivalu u Evropi.
Sada ćemo ponovo da se vratimo na onu grafiku koju ste već videli. U središnjem stupcu vidite projekciju trećeg kola kvalifikacija za Ligu Evrope. Gornji deo Champions Pat nas ne interesuje, tu igraju šampioni zemalja koji su ispali iz šampionske staze drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Dole ispod je takozvani Made Pat, glavna staza, gde rivala čekaju naš Partizan i češki osvajač kupa Slovacko. Zaista se čita Slovacko, a ne Slovačko kako mnogi pišu. E sad, ovakav prikaz nosilaca, Partizan i Slovacko, i nepovlašćenih ekipa, dole vidite Fenerbahče i Ajax Larnaku, sigurno deluje čudno na prvi pogled. UEFA ovde kao nosioce stavlja one koji u tom trenutku startuju kvalifikacijama za Ligu Evrope, a to smo mi i Česi. Kada su u pitanju projektovani nepovlašćeni timovi, tu se polazi od koeficijenata, pa zato tu stoje Fenerbahče i AEK Larnaka, pošto Dinamo Kijev i Midland imaju jače koeficijente. Ipak mi ponavljamo, za nas je Fenerbahče ipak najteži mogući rival i mišljenja smo da će se pre ovde naći Dinamo Kijev ili Midland, dakle ekipa koja u drugom kolu kvalifikacije za Ligu šampiona bude uparena da igra protiv Turaka. U susednom stupcu vidite projekciju za play-off Lige Evrope. Tu startuje kiparski pobednik Kupa, koji će biti poznat ove sedmice, a tu privilegiju je on stekao pre neki dan kada je Roma u italijanskom prvenstvu izborila grupnu fazu Lige Evrope. Jako malo je falilo da i Partizan ima takav status, da budemo pošteđeni trećeg kola i krenemo tek od play-offa, ali znamo svi kako je Rangers propustio šansu u finišu finala Lige Evrope u Sevilji, a potom i kako je izgubio trofej na penale od nemačkog Eintrachta. Na grafiku od malopre ćemo se uskoro vratiti i po treći put. Pre toga hoćemo da naglasimo da je za play-off Lige Evrope određivanje nosilaca i onih nepovlašćenih vrlo specifično i jedinstveno. Samo u play-offu Lige Evrope to UEFA tako radi i nigde drugde. Naime, umesto klasične podele 20 učesnika play-offa Lige Evrope na 10 nosilaca i na 10 nepovlašćenih, shodno koeficijentima, ovde će biti obrazovane 4 grupe ekipa. Da ih pojasnimo na grafici. U play-offu za Ligu Evrope vidite desno oznake od P1 do P4. To su te 4 grupe ekipa koje smo pomenuli. P1 su klubovi koji startuju u play-offu za Ligu Evrope, ima ih 7. P2 su klubovi projektovani da su ispali iz trećeg kola kvalifikacija za Ligu šampiona i staze šampiona, ima ih 6. P3 su klubovi iz koje su projektovani kao pobednici trećeg kola kvalifikacija za Ligu Evrope, ali i staze šampiona, njih ima 5. I 5-4 imamo Partizan i Slovacko kao nosioce u trećem kolu kvalifikacija za Ligu Evrope iz glavne staze i kao projektovni pobednici iz tog trećeg kola. E sad, kao što će se žreb za naše treće kolo obaviti pre nego što bude odigrano drugo kolo kvalifikacija za Ligu šampiona, staza pratilaca koja nas posebno interesuje, pa ćemo mi dobiti ne fiksnog rivala u trećem kolu, nego gubitnika iz para drugog kola za Ligu šampiona, tako će i žreb za play-off biti održana pre nego što treće kolo bude odigrano. Tu dodatno komplikuje shvatanje žreba, ali na projekciji imate u grupama P2, P3 i P4 prikazane one učesnike play-offa za koje se shodno koeficijentima računa da će se tu naći. P2 kao gubitnici, a P3 i P4 kao pobednici iz prethodnog trećeg kola. Žreb za play-off se odvija tako da će odmah na početku da zakači naše ime. Naime, dve ekipe iz P4 će za rivala dobiti 2 od 7 ekipa iz grupe P1. Dakle, Partizanovi potencijalni rivali su svih 7 ekipa koje gore vidite u grupi P1. Među njima su i kiparski i turski pobednik Kupa, čije se ime još ne zna, jer finale Kupa u obe zemlje na redu ove sedmice. Na prvi pogled nema tu nikakvih rivala koji su Bauk, čini se da nama već poznati Gent tu nekako najozbiljniji rival, pa se samo nadamo da u trećem kolu nećemo u liku Fenerbahčeja imati možda i jačeg rivala od svih ovih koji bi nas sačekali u play-offu. Ako bi Partizan bio eliminisan u trećem kolu kvalifikacije za Ligu Evrope, onda bi igrao play-off za Ligu konferencija sa koeficijentom od 24,5 bodova bi mu bilo zagarantovano mesto među nosiocima u žrebu. Ipak, ako vamo desno dole pogledate u belim poljima potencijalne rivale po projekciji u play-offu Lige konferencije, vidjet ćete da tu ima baš ozbiljnih ekipa i da bi zato bila sjajna stvar ukoliko bismo već u trećem kolu kvalifikacije za Ligu Evrope imali uspeha i već tada obezbedili jednu od grupnih faza u Evropi. Na samom kraju da damo još nekih par bitnih vremenskih odrednica. Dakle, pauza za profesionalni pogon fudbalskog kluba Partizan će trajati od 27. maja, dakle od petka pa do 10. juna, znači neke dve nedelje. Prozivka je 10. juna, nakon koje sledi jedna nedelja priprema u Beogradu do 17. a potom će se ići u Sloveniju na pripreme od 18. juna do 2. jula. Prvenstvo Srbije počinje već 9. jula, što znači da će Partizan imati za sebe već 4 odigrane prvenstvene utakmice pre nego što bude 4. avgusta startova u trećem kolu kvalifikacija za Ligu Evrope. Grupna faza u Ligi Evrope
Ligi konferencije počinje 8. septembra, što je nešto ranije nego inače, i završava već 3. novembra, a prvenstvo Srbije i jesenja sezona završava već 13. novembra sa odigranim 20. prvenstvenim kolom. Ovakav jedan ritam i u Evropi i u domaćem prvenstvu je naravno sve zbog svetskog prvenstva u Kataru, koje počinje 21. novembra i trajaće do 18. decembra. Puno pozdrava svim navijačima Partizana, a našim fudbalerima želimo puno sreće u četvrtak i da, kad im je već titula oduzeta na onakav jedan način, da trofej u kupu posle dve sezone pauze ponovo vrate u Humsku. Prijatno i doviđenja.